od 14. maja do 20. održava se Međunarodna noć muzeja pod nazivom Muzeji za 10. Naš muzej, Muzej naivne umetnosti Ilijanu Mušidu, također će biti deo ove manifestacije. Mi ćemo također imati zaista ovako bogat program u skladu sa našim mogućnostima, naravno, i započinjemo ga već 13. maja, kada će u čast velikog Ilije Bosilje i 50-godišnjice smrti besediti Laura Barna, istoričarka umetnosti i književnica, dakle dobitnica mnogih nacionalnih priznanja. Potom, opet dakle, pošto je sada već taj 13. maj, dan pre obeležavanja godišnjice smrti, nastavljamo već 18. maja, dakle u sklopu manifestacije, od 10 časova u saradnji sa osnovnom školom Jovan Jovanović Zmaj u Šidu. Organizujemo radionicu koja se naziva Muzej u kuti. Dakle, ova dugogodišnja saradnja nastavit će se ovom prigodom. Potom, od 17 do 19 časova, moći ćete da postanete deo Iline slike, kada će biti organizovano ulično fotografisanje sa panoima, gde postoje prorezi za glavu, i dakle, naši posetioci moći će da se fotografišu, da postanu deo slike Ilije Bosilja. I ono što možemo da nazovemo centralnim događajem, bit će, dakle, organizovan 20. maja u galeriji slika Sava Šumanović. Jedan zajednički događaj, dakle, gde dolazi do izražaja saradnja naša dva muzeja, kada će biti organizovana izložba naših sugrađana i kada će, dakle, oni moći da prenesu svoje impresije o delima Ilije Bosilja i, dakle, velikog Save Šumanovića. Taj događaj smo nazvali Šiđani Šiđanima umetnosti i zaista, evo, želimo da vas pozovemo da učestvujete u ovoj predivnoj manifestaciji koja će biti organizovana kao deo tog velikog Međunarodnog dana muzeja.